Vreme za dogovor s Prištinom, poručio Vučić u intervju za Guardian. Hrvatski ministar odbrane do daljnjeg nije dobrodošao u Srbiju, odlučila vlada Srbije. Srbija je puna Tijanića. Bogoljub Karić o konkursu za nacionalnu frekvenciju i povratku BK televizije na medijsko nebo Srbije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić veruje u mogućnost normalizacije odnosa sa Prištinom, odnosno potpisivanja sporazuma u narednih 6 mjeseci do godinu dana i izražava spremnost za razgovor o svakom pitanju koje bi podrazumevalo kompromisno rješenje. Vučić je za britanski Guardian dodao da je to pod uslovom da se Srbiji ponudi nešto za uzvrat. List spekuliše da će Vučić prihvatiti nezavisnost samo ako Srbija dobije nešto konkretno za uzvrat. U Briselu se, piše List, nadaju da bi mogao da se postigne dogovor koji bi doveo do toga da Beograd prihvati nezavisnost Kosova, ako je i formalno ne prizna, te da bi to otvorilo put za Kosovo da zauzme mesto u Ujedinjenim nacijama, a za obe nacije da započnu put ka članstvu u Evropskoj uniji. List također prenosi da je Tači za njih prošle nedelje rekao da očekuje da sveobuhvatni sporazum bude postignut ove godine. Vlada Srbije odlučila je danas da hrvatski ministar odbrane Damir Krstičević do daljnjeg nije dobrodošao u Srbiju. Vlada je takvu odluku donela kao odgovor na notu Hrvatskog ministarstva vanjskih i evropskih poslova o zabrani ulaska ministra odbrane Srbije Aleksandra Vulina u ovu državu. Vlada Srbije smatra da su ovakvi postupci Hrvatske suprotni duhu dobrosusjedske saradnje i poštovanju osnovnih evropskih vrijednosti, u koje spada i sloboda kretanja ljudi, navodi se u vladinom saopštenju. Navodi se i da vlada Srbije ostaje opredeljena izgradnji dobrosusjedskih odnosa sa Republikom Hrvatskom, uzdržavajući se od postupaka koji mogu doprineti narušavanju odnosa sa susjedima. Također, dodaje se da vlada Srbije ostaje posvećena održavanju mira i stabilnosti u regionu i poštovanju evropskih načela i vrednosti u interesu svih građana Srbije i regiona. Ukoliko Hrvatska povuče svog ambasadora iz Beograda, Srbija će ponovo preduzeti recipročne mere i odmah povući na konsultacije svog ambasadora iz Zagreba, poručuje šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Nakon što su hrvatski mediji ranije danas, pozivajući se na izvore iz vlasti, objavili da ukoliko Srbija proglasi nepoželjnim njihovog ministra odbrane Damira Krstičevića, zvanični Zagreb će napraviti diplomatski korak hitnim pozivanjem ambasadora u Beogradu na konsultacije. Dačić je za portal Sputnik rekao: "Mi bismo u tom slučaju bili prinuđeni da reagujemo recipročno. U celini treba se okrenuti pozitivnoj agendi jer su odnosi Srba i Hrvata ključni za stabilnost regiona." Bogoljub Karić, vlasnik BK televizije, potvrdio je da će se prijaviti za dodelu nacionalne frekvencije, ali ističe da je frekvencija koja mu se nudi na konkursu zapravo nasilno oduzeta frekvencija BK televizije. Te 2006. godine desilo se nešto što se nikad pre, a ni posle nije desilo, a to je da je kordon policije Koštuničine demokratske vlasti izvršio teror nad BK televizijom i njenim elitnim novinarima. Udarili su tada na mlade, kreativne ljude koji su napravili televiziju koja je unela vedrinu i radost svakoj porodici u Srbiji. Koštuničin kordon policije prekinuo je rad takve televizije. Konkurisat ćemo sada za nacionalnu frekvenciju i ispunit ćemo sve uslove, te očekujem da će komisija REM koja odlučuje o tome profesionalno uraditi svoj posao i da će se BK televiziji vratiti mesto tamo gde je bila, potvrdio je Bogoljub Karić gostujući na televiziji Prva u jutarnjem programu. On napominje da interes otvaranja nove televizije nije ni moć ni zarada. "Mi ne pravimo komercijalnu televiziju. Televizija koju bismo vratili bila bi nalik nekadašnjoj BK, ona bi bila porodična. Biće sve što je bilo na nekadašnjoj BK televiziji. Pravimo porodičnu televiziju da 3 generacije sede pred ekranom i da nema straha šta će se emitovati. Takav program svakako nije profitabilan, obezbedit ćemo dovoljno da se pokriju troškovi. Naš cilj je da ekonomski podižemo Srbiju. Mi poslujemo u svetu i želimo naše iskustva da prenesemo Srbiji", naglasio je Karić. Govoreći o kadrovima koji bi podigli novu televiziju, budući da je osnov nekadašnje BK postavio Aleksandar Tijanić, Karić napominje da u Srbiji postoje talentovani ljudi. "Srbija je puna Tijanića.
koji ne mogu možda da dođu do izražaja. Imamo izuzetno talentovane ljude, posebno mlade, ali nažalost to vidimo tek kada odu iz zemlje, zaključuje Karić. Na Novom groblju u Beogradu danas je održan jednogodišnji pomen Sretenu J. Kariću. Pred okupljenim brojnim članovima porodice, prijateljima i kolegama, govor je održao Sretenov brat Dragomir J. Karić. Na to koliko je Sreten bio veliki čovek, omiljeni prijatelj i kolega, ovim rečima podsjetio je i njegov brat Bogoljub Karić. Sva braća i sestre se razlikuju, ali niko od nas nema to što je Sreten imao. Čovek sa ogromnom dušom koji je uvek mislio i brinuo o drugima. Sve je delio. Majka Danica je imala običaj da kaže: ti ćeš dete košulju da skineš i da daš drugome. Tako je i bilo. Došao je jednom prilikom iz škole bez košulje, kada ga je majka pitala: gde ti je košulja? On kaže: dao sam je drugu jer mu je trebala za sastanak sa devojkom. Takav je bio Sreto, jedna veličanstvena duša. Nikada neću zaboraviti, imali smo oko 6-7 godina, tada su u Bečkom bioskopu prikazivali odlične filmove, svetske hitove. Goreo sam od želje da idem u bioskop, ali to tada nije bilo baš tako jednostavno. Bio sam mali, nije se imalo para. Pamtim kao danas kada mi je Sreten rekao: dođi, bit će karata i za tebe. Tada je već kao dečkić zarađivao. Nisam došao sam, već sa Nagibom, drugom sa kojim sam odrastao. Naravno, karte su nas čekale. Takav je bio moj brat Sreto. Velikodušan, široke ruke, velikog srca. Gotovo da nema porodice u Belorusiji koja nije osetila posljedice Černobilske katastrofe, naročito ako se ima u vidu da je vetar išao u pravcu te zemlje, pa je preko trećine njene teritorije zahvatio radioaktivni oblak, kaže povodom 32 godine od teške eksplozije na Černobilskoj nuklearnoj elektrani ambasador Belorusije u Srbiji Valeriji Briljov. Ta havarija postala je najveća tehnogena katastrofa u čitavoj istoriji nuklearne energetike. Za Belorusiju nesreća u Černobilu ima poseban značaj. Некоторые люди возвращаются на запрещенные территории и живут. Od posljedica havarije nastradao je znatan deo njene teritorije, što je dovelo do preseljenja i poremetilo normalan način života stotine hiljada Belorusa. Sanacija dugoročnih posljedica Černobilske havarije zahteva ogroman nacionalni napor i formiranje novih partnerstava radi podstreka stabilnog razvoja nastradalih regiona i angažovanja inovacija i investicija, rekao je ambasador Belorusije u Srbiji Briljov. Država ulaže velike napore i ogromna sredstva koja iznose milijarde dolara kako bi se sanirale posljedice te katastrofe za sanaciju zemljišta, rekultivisanje teritorija i u sve ono što se odnosi na ublažavanje posljedica Černobilske katastrofe, kazao je ambasador Briljov. Mnogo toga je, kako je dodao, urađeno, ali nažalost posljedice Černobilske katastrofe osjećaju se i danas. Veliki je procenat obolelih od leukemije i raznih bolesti, obolele dece. Julijana Šarac, pijanistkinja i pedagog, predstavila je beogradskoj publici svoj prvi disk s Mozartovim i Beethovenovim kompozicijama. Mlada umetnica već 12 godina živi i radi u Sidneju, a prvu promociju održala je u Beogradu jer je želela srpskoj publici da predstavi dela dva velika kompozitora. CD sam počela da snimim još pre nekoliko godina, tako da je to trajalo. I bila mi je želja da snimim jedan takav klasični repertoar kao što su Mozartove i Beethovenove sonate. I u principu ta dela su ne samo bitna za kompozitore, nego i za uopšte istoriju muzike. I ovde na ovim podnebljima i konkretno u Srbiji se to retko snima. Tako da mi je jako
veliko mi je zadovoljstvo da našoj publici mogu da pružim takva klasična dela, večna klasična dela, ozbiljnih kompozitora i ozbiljne sonate. Julijana kaže da je oduvek imala želju da svira Beethovenove sonate, a da je patetičnu sonatu, koja je između ostalog i na disku, prvi put čula kada je imala samo 8 godina. Mlada pijanistkinja je svoju kreativnost i talenat pretočila u vizualno-muzički doživljaj kakav se retko viđa na našim prostorima. Ona povezuje klasičnu i modernu muziku na originalan i moderan način. Disk Mozart i Beethoven objavila je izdavačka kuća Menart, a direktorka Tatjana Krsmanović ističe da je veoma ponosna na ostvarenu saradnju s dobitnicom više nagrada na internacionalnim i domaćim takmičenjima. Kada smo je upoznali, shvatili smo da ona ne samo talentovana umetnica za klavirom, već isto tako vrlo, da kažem, kreativna kada su vizualni momenti njene interpretacije u pitanju. Znači, dosta se trudi i vodi računa o vizualnoj prezentaciji, o videospotovima, što je u današnje vreme izuzetno važno. Promocija je održana u Vili Jelena u organizaciji Karić fondacije. Milanka Karić, osnivač Karić fondacije, ističe da su oduvek podržavali prave vrednosti i kvalitetnu muziku. Mi u Karić fondaciji od uvek podržavamo prave vrednosti, kvalitetnu muziku, klasičnu muziku naravno, sve ono što jeste, da kažem, nekakav kvalitet u smislu svetski. Svakako smo bili voljni, pristali da budemo deo ove organizacije, jer smo ponosni na sve mlade, pogotovo ljude koji su iz naših krajeva, a koji su postigli velike uspehe u svetu. O delima Julijane Šarac govorio je i dr. Srđan Teparić, docent Fakulteta muzičke umetnosti u Beogradu, koji je istakao da mlada umetnica poseduje kvalitet, bilo da je reč o popularnim melodijama ili ozbiljnim delima klasične muzike. Treba istaći da je Julijana završila Bečki konzervatorijum, što se kod nje prepoznaje jer se vrlo lako kreće kroz klavijaturu i poseduje perlast ton, rekao je Teparić. Julijana Šarac najavila je da će do kraja godine svoju publiku obradovati sa još 2 diska. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji će sutra ujutru biti oblačno, na istoku još ponegde sa slabom kišom, dok će tokom dana biti pretežno sunčano i malo svežije. Posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti u planinskim predelima retka pojava pljuskova sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 10 do 16, najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. U Beogradu će sutra posle oblačnog jutra tokom dana biti pretežno sunčano i malo svežije. Jutarnja temperatura 13, najviša dnevna oko 23 stepena. Više o ovim i ostalim informacijama potražite na našem sajtu bktvnews.com.